Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu kojeg izbilježi imam Buharija od Muavije radijallahu ta'ala anhu, kome Allah želi dobro i hajr, kome Allah želi dobro i hajr, uputi ga na put znanja, razumijevanja vjeri. Zato kada vidite čovjeka koji uči, trudi se, studira, znajte da je to pokazatelj da ga Allah voli. Isto tako, u vjerodostojnom hadisu stoji da je došao jedan čovjek Ebu Derdau. Ebu Derda je bio ashab i otišao je nakon smrti Božijeg poslanika živjeti u Šamu, u Damasku. Pa jedne prilike sjedio u mesčidu, pa mu je došao jedan čovjek iz Medine. Kaže, o Ebu Derda, čuo sam da ti prenosiš jedan hadis od poslanika, pa sam došao da te pitam za njega. Ja, kaže, nemam druge potrebi. Iz Medine došao u Šam, u Damask, samo da pita za jedan hadis. Pa mu kaže Ebu Derda, samo si zbog toga došao? Kaže, da. Kaže, blago tebi. Prije nego što me upitaš da ti kažem šta sam čuo poslanika da kaže u vezi onoga ko krene putem znanja. Kaže, Allahu poslanik nam je kazao, onaj ko krene putem traženja znanja, Allah će mu tim putem olakšati put ka džennetu. Jedna vrijednost. Ko krene putem traženja znanja, Allah će mu tim putem olakšati put ka džennetu. Da nema ništa više osim ovo, dovoljno je. Jer čovjek može ka džennetu ići samo putem znanja. I vidjet ćete, ako imamo vremena, velik broj današnjih sekti imaju dobre namjere, ali im je šejtan prišao s aspekta neznanja. Pa kaže Ebu Derda u nastavku hadisa, doista meleki, Allahova nepogrešiva stvorenja, stavljaju svoja krila pred onoga ko je krenuo putem nauke i zadovoljstva prema onome što radi. To je druga stvar. Treća stvar, kaže, doista stanovnici nebesa, meleki, i stanovnici zemlji, pa čak ribe u vodi, čine istikfar za insana koji je krenuo putem znanja. Stanovnici nebesa, stanovnici zemlji, riba u vodi. Mi kad dođemo, kad ribe gledamo, samo gledamo može li u tavu stati. A one sirotice dole istikfar čini za učenjake. Pa nastavlja Ebu Derda, prenoseći hadis Božijeg poslanika, doista je vrijednost alima nad pobožnim, ne nad običnim insanom. Vrijednost učenog nad pobožnim je kao vrijednost mjeseca u noći uštapa, kada je noć, kada je mjesec pun, nad ostalim zvijezdama. Vidjeli ste kakva je razlika? Mjesec i pored njega zvijezdice. Takva je razlika između učenog i pobožnog. A šta mislite kakva je razlika između učenog i pod navodnim znacima običnog insana?